O brojnim aktivnostima u gradu Banja Luci u narednim minutama naša koleginica Ana Vještica razgovara sa gradonačelnikom Banja Luke Draškom Stanivukovićem. Ana, dobro jutro ti želim još jednom, ali dobro jutro i želim tvom gostu. Još jednom veliki pozdrav iz Banja Luke. Mi se nalazimo u gradskoj upravi. Kao što si već rekla, pored mene se nalazi gradonačelnik Banja Luke sa kojim ćemo razgovarati o raznim aktivnostima i novostima iz Banja Luke. Poštovani gradonačelniče, dobro jutro i dobrodošli u naš jutarnji program. Dobro jutro vama, vašim gledaocima i slušaocima. I evo, drago mi, već imamo jednu praksu da ovako kad se nakupe neke nove teme, malo ujutru porazgovaramo sa našim sugrađanima i stanovnicima cijele Republike Srpske. Mi smo jutros najavili da će se danas u Banskom dvoru odigrati javna rasprava o nacrtu urbanističkog plana Banja Luke. Recite nam nešto više o tome. Da, pa mislim, značajno, znate. Postoji mnogo procesa u gradskoj upravi koje ljudi u ovom trenutku ne vide, možda i u pravom smislu ne znaju šta znače, a veoma su dragocjeni, usudio bi se reći najznačajniji. Sad zamislite da za jedan komad papira, koji nije baš komad, to je možda jedna knjiga, grad izdvaja 700.000 konvertibilnih maraka u nekom vremenskom periodu od godinu ili dve dana. Radi se o prvom urbanističkom planu kojeg Banja Luka nema preko 35 godina. Zamislite 35 godina bez urbanističkog plana. Što je urbanistički plan? Dakle, on određuje jednom gradu koje ulice će kuda da idu, gdje će da budu zgrade, gdje će da budu kuće, gdje će biti igrališta, gdje je škola, gdje je bolnica i gdje je parkovi i gdje je zelenilo. I to odredi za narednih 20 godina. Zašto do sada i evo već 35 godina nema urbanističkog plana? Zato što to ne odgovara krupnom kapitalu, ne odgovara građevinskoj mafiji, ne odgovara onim koji su navikli šta da rade. Da vide neku zelenu površinu koja je gradska i treba da bude park, kupe bud zašto i tu prave svoju zgradu i zarađuju ogromna sredstva. Tako se oduzimalo i zemljište od grada, tako se kupe dve manje parcele od ljudi koji su ili izbjegli ili raseljena lica, isto po nekim niskim cijenama. Onda znate, u jednom prelijepom naselju gdje je puno kuća, odjednom ide neka zgrada koja ono čardak na nebu ni na zemlji. I tako smo došli u situaciju da Banja Luka kroz neki vremenski period možda je počela da gubi onu ljepotu koja je nekada imala iz Vrbaske Banovine, iz perioda Bana Tisa Milosavljevića, jer se počelo raditi kako ne treba. Danas kada postavite temelje urbanističkog plana, koji je iznad regulacijonog plana, tamo gdje mi postavimo da je škola, niko ne može da pravi zgradu. Tamo gdje smo rekli da će biti kuće, tamo moraju biti kuće i narednih 20 godina. Možete imati sve pare ovog svijeta, možete biti Bill Gates, ali to ostaje tu. Ako smo ucrtali na Paprikovcu opštu bolnicu, što smo učinili, tako smo u jednom dijelu ucrtali da će biti škola, osnovna, srednja ili studentski centar, dakle, narednih 20 godina može poslije Draška doći 1000 novih gradonačelnika. Može da se po 100 puta vrati ovi crveni iz SNSD-a koji su na kraju učinili to, ne mogu da promijene jer urbanistički plan temelj svih temelja. Zato toliko košta, zato se tako dugo radi. On određuje kuda će da idu elektroinstalacije, kuda će da idu vodovodi. Šta je do sad bilo? Mi napravimo jednu cijev koja ide vodovod i uradimo novu ulicu. I onda poslije se neko hoće da postavi u toj ulici kanalizaciju, kopa novi asfalt i stavlja kanalizaciju. Onda poslije nekog vremena sjeti se ljude, treba ići internet, treba da ide neka druga kabelovska kanalizacija, onda se opet ulica kopa. Ne. Urbanistički plan predviđa da se u jednom trenutku kada se radi ulica urade sve kablovske kanalizacije koje trebaju i sutra ako treba nešto dodatno dodati, već postoji prostor ispod zemlje, ne mora ulica da se prekopava i da se radi kako ne treba. Urbanistički plan odmah predviđa ulice koje se rade, da se radi s ivičnjacima, trotoarima, dakle da se više u Banja Luci ne prave one kozije staze i to i u prvoj ili u drugoj, ali trećoj zoni, dakle užem centru grada. Prema tome, to je zaista jedan značajan dokument koji dobijamo nakon 35 godina. Došli smo u jednu značajnu fazu, to je nacrt. O njemu će da se, evo, danas završi rasprava, dobit ćemo neke primjedbe, što znači da negdje sredinom godine, ako bude išlo ovom dinamikom ili ovo najkasnije u toku ove godine, dobijamo nakon 35 godina dokument koji vredi preko pola miliona
maraka i dobijemo prvi urbanistički plan koji će reći Banja Luka ide u tom pravcu. To predviđa se, Banja Luka širi prema novim mostom kada uradimo prema Česmi, prema Vrbanji. Banja Luka je počela samo da se gradi prema centru. Mi idemo da Banja Luku snažimo, da Banja Luka dobije nekoliko centara, da sve ne bude kod parka Petar Kočić ili na Trgu Krajine, da Banja Luka ima svoje sadržaje na Laušu, na Stačevici, u Lazarevu, Dragočaju. Dakle, da ima prosto nekoliko centara i to je značajno da ne bude sve samo na jednom mjestu i da je Banja Luka samo na jednom mjestu, nego da sadržaja i sportskih i kulturnih svih drugih ima na široj teritoriji grada, što će omogućiti ravnomjeran razvoj i drugih dijelova našeg grada. Juče je završen konkurs za prijem pripravnika vatrogasaca i to nakon dve decenije raspisanja konkurs. Pa recite nam nešto to. Evo vidite, stvarno pravimo pomake. To isto nešto što nije, ajde da kažemo, za širu javnost ili možda ljudi neće odmah da shvate šta smo mi uradili. Kao ovaj urbanistički plan. To će te generacije za 50 godina shvatiti šta smo mi to uradili, gdje smo predvidjeli parkove, dvorišta, škole i zašto će sve to da bude onako uredno i kako treba kao i drugi evropski gradovi. I onda dođemo u situaciju da 20 godina vatrogasci, to je značajno. Znate, kada se desi problem, onda shvatite koliko vam trebaju vatrogasci. Imali smo mnogo određenih izazova u prethodnim godinama gdje se moglo bolje reagovati da smo imali jednostavno kadrovsku podršku u vatrogascima. Ne možemo te ljude da smatramo odgovornim. Prosjek godina u vatrogascima je 50, a treba da bude 25. Dakle, imamo duplo starije kadrove od onog što treba. Mi danas kada zapošljamo na tom konkursu, uslugu kaže maksimalno broj godina je do 25. I da imaju određenu osposobljenost, fizičku spremu, mentalnu i svaku drugu sposobnost da bi obavljali taj jedan veoma izazovan i veoma složen posao. Dakle, nakon 20 godina mi raspisujemo taj konkurs. Preko pola miliona maraka godišnje izdvajaćemo za nove ljude. Što prethodna uprava to nije radila? Pa to ne donosi političke glasove, ali odnosi, daj da kažemo, sredstva, ali donosi korist u bezbjednosti. Ali ko malo gleda te suštinske promjene koje toliko nisu vidljive, a toliko značajne. Dakle, nakon 20 godina mi započnemo sada 15, u nekoj drugoj polovini godine još 10, znači oko 25 mladih ljudi koji će potpuno kadrovski da osnaže našu vatrogasnu brigadu. Sa druge strane, moram da kažem da smo i povećali plate kroz pripravnost vatrogascima, kojima 20 godina nije plata povećana. Rade treću smjenu dežurstva. Njima su životi svaki dan ugroženi. Oni ne samo da gase požar, nemojte to misliti, kada se desi saobraćajna nesreća, izvlačenje ljudi, spašavanje ljudi, kada su poplave. Dakle, ti ljudi imaju pregrš posla, mi to nekad gledamo onako površno, vatrogasac gasi vatru. Ma i da radi to, veoma izazovno. Tako da smo i to uradili. Kada sam postao gradonačelnik, krenuli smo da kažem onim pod navodnike nekako najzapostavljenijim dijelovima naših kadrovskih rješenja u gradskoj upravi i zaposlenih da pružimo podršku. Jedno prvi kome smo dali povećanje plate bili su naše higijeničarke ovdje. Njih niko nije gledao, imali smo ih i manjka i tako dalje. Tako da mi ne samo da radimo promjene one koje su vidljive građanima, nego i iznutra. I nastavit ćemo isto u tom pravcu. Jedan od ideja, mi imamo ogroman izazov ovdje. Naši inženjeri u gradskoj upravi su dosta obezvrijeđeni. To znači da sa platom 1200 maraka da budete inženjer i sa platom 1200 maraka radite na projektu vrijednom 25 miliona. Ako imate platu 1200 maraka i radite na projektu 20 miliona, znam se koliko se vi skloni da vas neko podmiti, da potpišete da je nešto u redu što nije u redu. Dakle, jačamo i to. A prije svega struka, biti inženjer. Danas u nekoj privatnoj firmi idete na plate od 2000 maraka. Imamo problem da ljudi hoće da nam odlaze. A mora da imamo najbolji. U gradu mora da budu najbolji kadar. Prema tome radimo na mnogo, mnogo zaista rješenja, evo ovo za vatrogasce je jedno od, i što je ključno, pozvali smo sve ljude da se prijave. Mi imamo na stotine ljudi koji se prijavili na konkurs, se prima 15 ili 20 ljudi. To je značajno, konkursi su posjećeni, ljudi hoće da se takmiče. Biće primljeni oni najsposobniji koji se ne boje ni zatvorenog uskog prostora, da biste bili vatrogasac, ne smijete se ni visine naravno. Koji ispuni određene te preduslove, on je pretendent da bude i da prođe na ovaj konkurs. Koje su to još aktivnosti koje bi vi izdvojili? Evo, sada slede izbori za savete mesnih zajednica. Evo, meni je važno prije toga reći da mi radimo mnogo važnih stvari. Prije svega, građani opet ne osjete sada, osjetit će za 3-5 mjeseci ili godinu ili dve, a to je da Banja Luka ima 37 miliona veći budžet.
37 miliona. Mi imamo toliko stabilne financije da zaista sa ponosom to možemo da istaknemo i da kažemo. Ovo je najveći budžet u posljednjih 12-15 godina. Kako to nije bilo prije? Nema korupcije, nema kriminala. Imamo u ponedeljak izvještaj tima za reviziju iz Vodovoda. Vodovod je preduzeće koje su mi preuzeli, koje je radila prethodna uprava, onih crvenih. Šta se desilo? Oni su imali godišnju dobit 200.000. Godišnju. Mi imamo mjesečno 250.000. Mi ćemo mjesečno imati godišnju preko 1.200.000. Oni su imali samo 200.000. Što znači da je milioni iz tog preduzeća izneseni kroz jedan vremenski period. Zato podnosimo izvještaj tima za reviziju, gdje ćemo reći sve o kriminalu. Mi ne odustajemo od toga. Neko kaže, znate, eno, gradonačelnik nije imao 2 mjeseca izvještaj tima za reviziju. Pa naravno, decembar, januar, praznični mjeseci, jer treba sad ljude da opterećamo. Evo, došao je februar, mirnije, prošli su naši sveti dani, sveti januar. Evo, danas idemo, nastavljamo sa tim. Prema tome, mi u suštinskih naših politika ne odustajemo. Kada sam rekao ovo 37 miliona veći budžet, mi ćemo ove godine, već smo završili određene procedure, krenuti sa 45 miliona investicija u najvećem gradu u Republici Srpskoj. A znate koje su imali izazove? Da nam je Skupština grada uzela 10 miliona na svoje politike koje nisu za institucije grada Banja Luka. Da nam je 4 miliona uzela da prebaci elektroprivredi. Dakle, mnogo sredstava uzeto i mi opet postižemo i uprkos svim tim poteškoćima najbolji rezultat. Što ljudi mogu da očekuju? 6 glavnih putnih pravaca. Sve završena procedura, uskoro će krenuti glavni put kroz Debeljake, koji nikada nije prošao. Glavna ulica kroz naselje Kuljane, koja nikada nije prošla. Glavna ulica kroz Motike, Priječane, Šargovac, pa evo, Srpske Toplice, Bukvale Kola, na kraju 7 putnih pravaca, što je mnogo značajno. Evo, uzmemo Kuljane, tu ćemo sad završiti vrtić, počinjemo dječje igralište. Radimo još 5-6 ulica, Kuljanska, 17, 21, evo sad po redu, ako ne pogriješimo, oko nekog rednog broja. Dakle, evo samo Kuljane preko 3 miliona. Banja Luka izdvaja 300.000 maraka, to nije naša nadležnost, ali nismo mogli da čekamo. Za bezbjednost pružnih prelaza, kada pričamo o dervišima, obezbjedit ćemo 2 pružna prelaza. Pružni prelaz u Zalužanima. Grad Banja Luka izdvaja sredstva, ona koja bi trebala da obezbjedi vlada. Ali ne možemo da gledamo da naš narod strada. Želimo to da promijenimo. Sa druge strane, nakon 25 godina, opet ne treba to da radi Banja Luka, ali ne možemo da čekamo. Početak izgradnje centralnog spomenobilježja nakon 25 godina. Nismo dobili odgovor ministarstva, neće da dođu na sastanak. I onda se sjeti nakon 25 godina, kažem, ne, mi hoćemo da bude centralno spomenobilježje, tamo smo mi krenuli, nam je bilo preskupo, bilo mi je preskupo centralno, ali nije mi preskup. Centralno spomen obilježje je preskup, ali nije preskup ni avion, ni kamion, ni sva druga čudesa koja imaju. I kaže, ajde da pravimo kod palate. A mi kažemo, ljudi, kažete vam je preskupo, pa samo da se riješi imovinsko-pravni odnosi kod palate i predsjednika. Želim da to ljudi znaju. Treba 5 miliona da porušite zgradu, da kupite zemljište. I znate šta vam treba? 3 godine. Jer mi imamo vremena još da čekamo 3 godine. Hoće neko reći da Krašov parking pored hrama Hrista Spasitelja, pored muzeja, pored gradske uprave nije najatraktivnija lokacija? Jeste, i gradska je. Ne treba ništa da čekamo. Ovaj narod više nema pravo, ni borci, ni narod, ni bilo ko više da čeka. Idemo u tom pravcu. To su istorijski pomaci. Počinjemo da gradimo najveći gradski park. To su temeljne, tektonske, suštinske promjene u konceptu. Od betona dolazimo do zelenila. Krećemo u proljeće sada sa najvećom sadnjom. Nekoliko miliona ulažemo i u sadnju, u čišćenje grada, krpljenje rupa i crtavanje linija. Po prvi put će da kažem, čišćenje grada zaći u svaku naselju i svaku ulicu, što nikada prije nije bilo. Dalje, nikada ni jedan grad u Republici Srpskoj nije se odlučio na politiku sufinansiranja vrtića. Vi imate na hiljade naših mališana koji ne mogu, prosto ne mogu, nema mjesta, grad nije obezbijedio da upišu javni vrtić koji je povoljniji. I da se kaže njihovim roditeljima, hajde upišite dijete u privatnu. Kaže, dobro, hoću, ali mi je skuplji. Ali nisu ljudi krivi što nema mjesta. Mi ćemo da sufinansiramo tu razvoj. Po svakom djetetu 55 maraka. Puta 12 mjeseci. To su značajna sredstva. Znate koliko to znači za kućne budžete? I to prvi grad u cijeloj Republici Srpskoj koji radi. I dalje će biti besplatni udžbenici ove godine. I to grad obezbjeđuje. Besplatni javni prevoz kreće za 7 dana. Za svu djecu iz porodice sa 4 i više djece. 4 djece u porodici puta mjesečna karta 30 maraka. 120 maraka na mjesečnoj karti. Ili negdje su mjesečne karte 40 maraka. 1800, 200 maraka jedna porodica daje na mjesečne. Biće potpuno besplatno.
Svaki penzioner sa penzijom do 250 maraka, potpuno besplatan javni prevoz. Svi drugi penzioneri 30% povoljnije mjesečne karte od mjeseca marta naprijed. A ova politika sufinansiranja kreće od aprila. Neradna nedjelja, naravno da idemo u tom pravcu. Prvi koraci odluke koje pripremamo, znači s proljeća su. I sve da završimo taj dio u ljeto i dalje. Dakle, to su zaista jedne značajne promjene koje dugo nisu bile viđene u Banja Luci. Sve ovo, kada zbrojite 45 milijuna projekata plus ovih dosta stvari koje direktno znače kućnim budžetima. I završio s ovim. Dakle, za one ljude koji možda neće dobiti ovu glavnu ulicu ili možda neće dobiti neku ulicu od 300 ulica koje ćemo asfaltirati, dobit će knjige. Za one koji ne dobiju knjige, dobit će u porodici penzionerove karte. Za one koji ne dobiju karte, dobit će, na primjer, neku drugu podršku porodilje, tako dalje, koju ćemo opet za svako rođeno dijete da dajemo podršku. Prema tome, nema te porodice od 55-60 hiljada porodica da neku podršku najveći grad u Republici Srpskoj neće dobiti. Mnogo je značajno, evo, samo neke od politika u narednih možda 7-8 mjeseci. Mnogo vam hvala na ovom uključenju i puno sreće u daljem radu. Hvala vama još jednom da je srećno jutro i srećan radni dan svim našim slušalcima i gledalcima. Hvala vam. Evo, dragi gledalci, čuli ste koje su to aktivnosti u gradu Banja Luka, a vi, ukoliko vas zanima, možete sve to da pogledate i na sajtu gradske uprave. To bi bilo to za ovo uključenje. Vi uživajte u ostatku jutra. Studio.